إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojima se počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, nalazimo se u mjesecu julu, u mjesecu u kojem se navršava 22 godine od genocida nad Bošnjacima u Srebrnici. Danas želim ovu hutbu posvetiti na tu temu i uputiti nekoliko poruka koje nam oporučuje ili poručuje Srebrnica i njeni šehidi. Kao prvu poruku od onoga što se desilo u Srebrnici i oni genocidi koji su se desili prije Srebrnice, a Bošnjaci su ih doživjeli, 11 njih, nam govori o lahkomislenosti, velikoj opuštenosti Bošnjaka, muslimana na tim prostorima i nedoraslosti u imanskom i drugom pogledu. Zbog čega ovo navodim? Iz tog razloga što imamo riječ Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme koji nam ocrtavaju stanje jednog vjernika ili čovjeka koji dozvoljava da mu se ponavljaju iste greške, a muslimanima na tim prostorima se ponavljalo prije genocida u Srebrnici 10 puta. Klanje muslimana, ubijanje muslimana, silovanje naših sestara, progonjenje tih ljudi sa njihovih ognjišta, odnosno sa naših ognjišta, i nismo uspjeli da izvučemo pouku i poruku iz tih 10 genocida koji su se desili prije genocida u Srebrnosti, već smo dozvolili da se desi još jedan genocid, da ga mi proživimo, doživimo i da danas ponovo vučemo poruke i pouke iz onoga što se desilo našoj braći i našim sestrama. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako nam dolazi u hadisu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, a bilježe ga imami Buharija i Muslim, gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La yuldagu al-mu'min min juhrin wahidin marratayn." Neće dozvoliti mu'min da bude ujeden, zatrovan, otrovan, ubijen iz jedne rupe dva puta. Iz jedne rupe dva puta. Na koga ovdje aludira Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Na mu'mina. La yuldagul mu'min. Neće dozvoliti mu'min da se ujede. Znači ne muslima, nego mu'min. Onaj koji je čvrsto vezan za Allaha tebareke ve taala. Muhaddisi kažu kada je izrekao ove riječi poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da znamo povod i mjesto gdje su izrečene. Ebu Izza el-Kureši, čovjek koji je uhapšen na Bedru i koji je bio zarobljenik od strane Kurejšija, bio je zarobljen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove vojske, puno je pisao u stihovima protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allahove tebareke ve taala vjere. Napadao je Allahovu tebareke ve taala vjeru i njegova poslanika putem stihova. Vrijeđao Allahova poslanika i Allahov din. Nakon što je pao u ruke Allahova poslanika alejhi salatu ve selam, on je obećao poslaniku, i to mu je bio otkup, da neće više vrijeđati Allahovu vjeru, da neće biti neprijatelj Allahove tebareke ve taala vjere.
Samo da ga pusti Allahov poslanik i njegova vojska. Na što je poslanik ukazao svoju milost, svoj rahmet, kao što i to dolikuje Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Gdje je Ebul Izza al-Qureši izašao sa tog mjesta, oslobodio samog sebe lažnim obećanjem koji je dao Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. A nakon toga je izašao na Uhud protiv Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, i njegove vojske. Kada ga je poslanik vidio na Uhudu, rekao je svojim borcima da ubiju Ebul Izzeta al-Qurešija. Zbog čega? Zbog toga što je opet vrijeđao Allahova poslanika. Zbog toga što je izašao na bojno polje protiv Allahove tebareke ve taala vjere. I poslanik je naredio da bude kažnjen. Jer nije dozvolio da ponovo, nakon obećanja koje je dato, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem od jednog čovjeka bude uboden, izboden, uvrijeđan, ponižen, on, Allahova tebareke ve taala vjera, njegovi borci, nego je naredio njegovo pogubljenje. Ovo nam ukazuje da muslimani ovaj primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ga pogrešno ne razumijemo. Moramo sebe izgraditi imanski. Moramo sebe izgraditi u svim drugim pogledima. Da oni koji su u našoj blizini, koji su različiti i drugačiji, da im dadnemo do znanja da smo dorasli imanski, da nas ne mogu kupiti dunjalučki i da ne mogu voditi sitnu trgovinu sa nama. Kako bi na račun naš i našeg sitnog šićara ubijali, proganjali i progonili Allahova tebareke ve taala stvorenje. E zato nam je poruka srebrnice da izgrađujemo sebe imanski, da izgrađujemo sebe politički, da imamo lidere koji će se bojati Allaha tebareke ve taala, koji će voditi računa o emanetima koji su im povjereni od gospodara nebesa, od gospodara nebesa i zemlje. Druga poruka koju nam poručuju srebrnica i srebrnički šehidi jeste da previše kod nas, u našim porodicama, ima opuštenosti, velike opuštenosti i povjerenja u svoje komšije ili u naše komšije sa kojim živimo na tim prostorima. Želim navesti kako bismo ovo bolje razumjeli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio i rekao da musliman je onaj od čijih ruku i jezika su pošteđeni ostali muslimani. I musliman svojim jezikom i svojom rukom ne smije nanijeti nikakvo zla. Bilo da žive u njegovoj blizini kršćani ili jevreji ili bilo ko drugi. Ili vatropoklonici. Ne smiju muslimani im nanijeti štetu. Rukom, jezikom ili na neki drugi način. Mu'min je, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj od koga su sigurni njegov imetak i njihovi životi. To jest da mu'min u okolini u kojoj živi, bilo da su to kršćani ili jevreji, da ne strahuju da će njihove porodice ili njihov imetak biti oštećen od strane mu'minske. Vidimo da muslimani, kako je definirao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ko su mu'mini. Mu'mini su oni gdje ljudi mogu živjeti u njihovoj blizini u potpunom blagostanju. Da im nikakve štete ili zla ne smiju nanijeti. Nema nepravde. Kao što to čine i kao što su činile naše komšije. Ibrahim Dženanović, profesor, navodi nam jedan zanimljiv događaj iz 1942. godine. Opisujući stanje gdje su Bošnjaci, muslimani, trebali naučiti lekciju iz sela Ziliće i Vrsinje, gdje kaže 1942. godine, u posljednjem četvrtku mjeseca marta, u jednom ratnom jutru, došli su četnici u selu Vrsinje i sve Bošnjake tu, kojih je bilo 183, sa Huseinom Efendijom Talalovićem, gdje su ih okupili i ugnali u mesdžid. Znači, ugnali ih u mesdžid, zatvorili ih i nakon toga su zapalili mesdžid. Onda nakon toga su zapalili mesdžid. Jedan od svjedoka koji je preživio to po imenu Pezić Salim, kaže, znači svjedok, živi svjedok u tom vremenu, gdje nam ovo Ibrahim Džananović navodi, Salim Pezić kaže, bio sam svjedok da klanju muslimana u Vrsinju, paljenje muslimana i paljenje i rušenje ovog mesdžida, i glavni organizator je bio ni manje ni više nego Rajko Čelonja, koji je bio komšija
i dobar prijatelj muslimana u ovom selu. A on je bio organizator ubijanja i paljenja muslimana u tom selu. A najverovatnije je često sjedio sa tim bošnjacima, muslimanima koji su bili u tom mjestu. Oni su ga najverovatnije i nema sumnje u to da su ga pomagali sve što mu je bilo potrebno. Ali su mu previše otvorili kapije i to često radimo. Otvaramo kapije onima koji su drugi i drugačiji. Pa nam puno uđu u naše kuće. Odajemo im tajne. Govorimo im naše probleme. Imamo više povjerenja u njih nego u naše redove. Odnosno u naše muslimane. I često puta možemo čuti parolu. Da me Allah sačuva poslovanja sa našim ljudima, što je merak raditi sa ovim ili sa onim. Samo da nisu muslimani. Ali vidimo ko je ubio u Vrsinju, ko je ubio muslimane, ko ih je palio. Da ne zaboravimo, naše komšije, kao što su zapalili ovu džamiju, zapalili su u periodu između 92. i 95. godine u Bosni i Hercegovini 726 džamija. 726 džamija, 487 džamija je oštećeno, 97 imama je ubijeno. Znači, isti šablon koji se dešavao 42. isti šabloni koji se dešavali prije 42. Ubijanje imama ili onih daija koji pozivaju Allahovu tebareke ve taala vjeri, rušenje mesdžida, ubijanje onih koji robuju Allahu tebareke ve taala. Od koga? Od onih koji su nam bližnji. Od onih kojima smo previše otvorili granice. Na genocidnoj tvorevini u RS-u. Od mnogobrojnih džamija koje su bile na tom prostoru, samo su preživjele dvije. Samo dvije. I vi znate kada čak su bili incidenti, kada su porušili Ferhadiju i kada se Ferhadija trebala obnoviti, da su neki od ljudi, od ološa koji su tada branili ponovni kamen, temeljac ili podizanje ili obnavljanje Ferhadije, da su i tada ljudi gubili glave. I tada su ljudi gubili glave. Od koga? Od njihovih komšija sa kojim žive. Treća poruka. Jeste poruka koju nam poručuje Srebrenica i srebrenički šehidi. Da do dana sudnjeg, znači do dana sudnjeg, kao što se to i pokušavalo raditi za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa preko svih ubojstava i genocida koji se dešavali muslimanima širom svijeta, pa i preko ovoga koji se desio u Srebrenici. Ljudi žele da ugase svjetlo Allaha tebareke ve taala. I uzvišeni Azza ve Jalla u suri As-Saff nam kaže: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. I oni žele da ugase Allahovo svjetlo na svaki mogući način. والله متم نوره, a Allah je upotpunio njegovo svjetlo. ولو كره الكافرون, pa makar to i bilo mrsko nevjernicima. Rušenje džamija, ubijanje daja, silovanje naših sestara, ubijanje općenito ljudi u Srebrnici, u Bosni, na Kosovu i u svim genocidima koji se dešavali prije toga i današnja ubijanja koja se dešavaju na Bliskom istoku, ni manje ni više nego imaju istu zadaću. A to je gašenje Allahova tebareke ve taala svjetla. Ali opet je poruka šehidska u Potočarima da bez obzira koliko god budu ubijali, oni koji mrze Allaha i Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahov din i na tim prostorima i na drugim prostorima od istoka do zapada, on će opstati. Jer Allah je garantirao, wallahu mutimmu nuri, da je on svoje svjetlo doveo do savršenstva i ono je savršeno i nikada ga niko ne može ugasiti. Četvrtu poruku koju želim dobro da zapamtimo, koju nam poručuje Srebrnica i gdje trebamo naučiti lekciju, zapamtiti pouku i prenijeti je i našim potomcima. I ono što nam dolazi u Allahovoj tebareke ve taala knjizi jeste da ne uzimamo za zaštitnike one koji nisu muslimani. Imamo veliki problem, braćo moje, vi znate. 93. godine Srebrnica je proglašena od Savjeta za bezbjednost da je to sigurnosna zona koja će biti zaštićena ili koja je bila pod štićenjem Ujedinjenih naroda, odnosno UN-a. Da bi 95. godine, nakon što su nemuslimani uzeli da čuvaju to mjesto, 95. godine
11. jula, gdje su bili holandski vojnici prisutni u jedinicama UNPROFOR-a, oni su dozvolili Ratku Mladiću i njegovim krvoločnim psima da ubiju i uđu u Srebrenicu i naprave genocid. Zbog čega se to dogodilo? Zbog toga što muslimani, ne samo u Srebrenici, nego širom svijeta, dozvoljavaju da ih brane nemuslimani. I dan danas, u islamskim zemljama, ko postavlja vojne snage? Pa postavljaju nemuslimani. Onda gdje se postavi u muslimanskim zemljama neka muslimanska vojska, ona predstavlja problem za muslimane. Ali nemuslimanska vojska, ona ne predstavlja problem. Ne predstavlja problem. Gospodar nam poručuje i kaže i daje nam do znanja. Onaj koji bude uzeo za zaštitnika nemuslimana, živjet će u poniženju. I to je dovoljan dokaz da Allah tebareke ve taala spusti njegovu kaznu na one koji uzimaju zaštitnike, nevjernike mimo Allaha tebareke ve taala i muslimana. Pa uzvišeni Azza wa Jalla kaže: "Ja ejuhellezina amanu, la tattakhidhu al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin." O vi koji vjerujete, nemojte uzimati za zaštitnike nevjernike. Eturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Zar želite da nabučete na sebe dokaz koji će biti dovoljan Allahu tebareke ve taala da spusti njegovu sržbu i njegovu kaznu na narod. Kad god budemo uzeli za zaštitnik nama, našim porodicama, nama kao individuama, da ne govorimo o zajednicama, o džematima, da nas neko štiti mimo Allahovih tebareke ve taala stvorenja, doživit ćemo poniženje. Doživit ćemo propast. I Allah tebareke ve taala to garantira u njegovoj knjizi. A dobro nam je poruka i pouka onoga što se desilo i kako je demokratska Evropa koja brine o ljudskim pravima dala 40.000 duša koja su bila na prostoru i pod zaštitom Ujedinjenih naroda da rovare oni koji čeznu i oni koji su žedni muslimanske krvi. Kao peta poruka jeste: neprijatelji islama, oni ne poznaju za humanost i oni ne znaju šta je humanost. I potvrdili su nam to u Srebrnici i potvrdili na drugim mjestima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je trebao braniti svoju zajednicu, kada je trebao braniti Allahov tebareke ve taala din, i kada bi se postrojavala vojska Allahova dželle ve ala, poslanik bi govorio da ne smiju prekršiti zakone koje Allah tebareke ve taala uspostavio prilikom ratovanja. Gdje ukazuje Allah dželle ve ala da postoji humanosti među samim muslimanima i poštivanje kodeksa čak i u ratu. Bez obzira na mržnju koja ih navodi od strane neprijatelja. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio: nemojte ubijati djecu, nemojte ubijati žene, nemojte silovati žene, nemojte ubijati oni koji su starci, oni koji su bolesni, nemojte paliti bogomole. Ovo su bili riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To je humanost Allahove dželle ve ala vjere. Da oni koji su nekadri, oni se ne ubijaju. Ubijaju se samo oni koji su izašli na bojnom polju. I oni koji su jaki. I oni koji prave probleme. Ali vidimo šta je krivo, braćo moja, šta je krivo jedno dijete gdje imamo priču Džemile Delalić, koja kaže da kada su muslimani bili okupirani od strane Ratka Mladića i njegove vojske, kaže: gledam u jednu mladu ženicu ili mladu ženu koja se porađa, pa sam prišla sa njenom svekrvom da joj pomognem oko porođaja, pa se rodi čisto muško dijete kao da je okupano. A kada se rodilo, priđe četnik i kaže: spusti to dijete na zemlju. I nakon toga ga četnik zgazi dok ne izađeš iz crijeva iz ovog djeteta. E ovo je poruka da oni koji su neprijatelji Allahove tebareke ve taala vjere, šta je krivo ovo dijete koje se tek rodilo, kojem se ni ime nije nadenulo, niti ezan pručio, ali ga rodila majka koja je muslimanka, gdje u njihovim glavama stoji da je on taj koji možda može biti taj koji će osvijestiti njegov narod i ukazati im na njihove vrijednosti. Pa ga zato treba utrijeti u korijenu. Kao šesta poruka koju želim da dobro razumijete,
a možete se informirati putem interneta. Njihovi borci, borci koji su dolazili, a sinoć sam tražio taj podatak, otprilike vojnike ili srpsku vojsku su pomogli borci iz Rusije i bilo je otprilike oko 10.000. Oni koji su dolazili i koji su se mijenjali. Mnogi od njih su poginuli u borbi protiv muslimana. Mnogi su od njih preživjeli. Njihovim borcima u određenim mjestima u Bosni i Hercegovini se podižu spomenici. Obilježavaju njihova imena. Oni se veličaju. Čak šta više tim borcima koji su bili plaćenici. Oni su plaćenici. Oni su ratovali za pare. I dan danas oni primaju, oni koji imaju određeno oštećenje, oni koji su invalidi, primaju onaj invalidske ratne penzije od RS-a. Borci koji nisu bili plaćani od strane muslimana u Bosni i Hercegovini, koji nisu tražili novac da bi pomogli svoju braću u rat protiv onih koji su se borili protiv Allahove vjere, takvi su okarakterisani ne od njih, nego i od samih nas, da su oni teroristi, pomagali su terorizam, zatvorili smo ih, protjerali ili smo ih dali u ruke onima koji su ih željni jedva dočekati. To možete da pogledate sami, da oni koji su iz Rusije, koji žive danas kao veliki borci, oni primaju penzije od RS-a, Republike Mrske. A naši borci, oni su protjerani ili su ubijeni. Čak šta više su omalovažavani od strane Bošnjaka, koji su branili čast jedne majke ili vjernika u Bosni i Hercegovini. Kao sedmu poruku, želim kazati i ono što nam je poruka Srebrnice i srebrničkih šehida jest, da neprijatelji neće biti zadovoljni, i ovo želim da zapamtite i da zapamte naše porodice, neće biti zadovoljni sve dotle dok ne budemo dio njihovog tima. A kada budemo dio njihovog tima, upamtite, i kada ako bude nekada neko prešao kod njih i bude dio njihovog tima, nakon što prihvati njihovu igru, bit će ponižen. A to je igra šeitana. Šeitan uvijek poziva u njegov tim, a kada mu se muslimani priključe, onda ih ponizi i umiru sa ovog dunjaluka ni manje ni više nego kao kafiri. Neka nam uvijek riječi gospodara nebesa i zemlje budu u našim mislima, u našim prsima i sa njima da živimo i da nam one budu kodeks našeg ponašanja. Kako da formiramo svoj saf, kako da formiramo svoju svijest, kako da izgrađujemo sebe imanski, kako da izgrađujemo sebe politički, ekonomski i u svim drugim pravcima. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ Neće biti zadovoljni ni kršćani, ni jevreji sa tobom sve dotle dok ne budeš prihvatio njihov din. Kao sljedeću poruku, iako Bog inšala završavamo, neće prestati ubijanje muslimana diljem ovog dunjavuka sve dotle dok ne budu pokušavali ili uspjeli da odbiju čovjeka od prave vrijednosti, odnosno od Allahove tebareke ve taala vjere. Koliko god da nam pričaju lijepe priče, to moramo uzimati sa rezervom. Uzimati sa rezervom. I biti na oprezu. A biti Allahova tebareke ve taala stvorenja, onako kako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao mu'mine, da budu ljudi pošteđeni od našeg zla i da nikom zla ne činimo. Ali da ne zaboravimo riječ. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنْ إِسْتَطَعُوا I neće prestati da vas ubijaju, da vas protjeruju, proganjaju, ponižavaju, sve dotle dok vas ne odvoje od vaše vjere, ukoliko u tome uspiju. Ovo je zakon gospodara nebesa i zemlje. I poruka zastrašivanjem i proganjanjem Bošnjaka, muslimana i Srebrnice, Žepe i drugih mjesta i širom Bosne i Hercegovine i drugih muslimana na Kosovu i tako dalje. I ono što se dešava danas na Bliskom istoku jeste odvojiti čovjeka od njegove vjere kako bi mogao bolje manipulirati sa njim i sa njegovom porodicom. I na kraju, poruka šehida, poruka Srebrnice, da ne smijemo zaboraviti na Allaha tebareke ve taala. Jer kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: "Wala takunu kalladina nasu Allaha fa ansahum anfusuhum, ulaika humul fasiqun." I nemojte biti od onih koji su zaboravili na Allaha, pa je Allah učinio da oni zaborave sami sebe. Oni koji budu zaboravili Allaha, Allah će učiniti da budu oni zaboravljeni, pa ćemo biti prepušteni nekim drugim i otići ćemo iz okrilja Allahove Jalla wa Ala
zaštite i njegovog pokroviteljstva. Da se čvrsto držimo jedinstva. Kako uzvišenje Azza wa Jalla kaže, وَعْتَسِمُوا بِحَبِّ اللَّهِ جَمِيعًا. Čvrsto se držite Allahovog tebareke wa ta'ala užeta i ne razjedinjujte se. Allah Azza wa Jalla kaže u suri As-Saf, إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَهُ فِي سَبِيلِهِ صَفًا كَأَنَّهُمْ بُنْيَانًا مَرْسُوسٌ. Zaista Allah voli one koji ulažu trud na Allahovom tebareke wa ta'ala polju, na putu, u čvrstom, dobrom i jakom safu. Safu koji je poput bedema, koji je nepomičan. I ono što nam poručuju šehidi jest, u suzama, da vlast koju smo predali onima koji promoviraju i veličaju ratne zločince u Srebrnici, da povratimo vlast srebrničku u muslimanske ruke i ruke oni koji zaista znaju šta je emanet i oni koji znaju da se boje uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Molim Allaha dželle ve ala da nam par ovih riječi budu od koristi. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će dorasti imanski, koji će izgraditi sebe imanski i izgraditi u svim polima sebe onako kako to traže Allah i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahumma amin. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da oni koji su položili svoje živote braneći svoju porodicu, svoj imetak, svoj vatan, tvoj din u Srebrnici i na drugim mjestima, podari im džennet i džennetske lepote. Uvedi ih u džennet bez polaganja računa. Gospodaru naš, srebrničkim porodicama i drugim muslimanskim porodicama koje su ostale da žive nakon velikih gubitaka, podari im sabura, snage i moći da izdrže na iskušenja koja si im ti, o gospodaru, dao. Allahume amin. Gospodaru naš, molimo te da oni koji su ubijali muslimanski narod i oni koji danas ubijaju muslimanski narod i oni koji pomažu ubijanje muslimanskih naroda, gospodaru naš, ponizi ih ovog i budućeg svijeta. Gospodaru naš, podari im kaznu i na ovom i na budućem svijetu. I nemoj im uzeti dušu prije nego li iskuse žestoku tvoju kaznu na dunjaluku. Allahume amin. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, ne dozvoli da doživimo poniženja od nevjerničke ruke. Sačuvaj nas i naše porodice. Sačuvaj našu braću koja se nalaze u poniženju od nevjerničkih ruku. Gospodaru naš, učini da budemo promoteri tvoje riječi onako kako ćeš ti biti zadovoljan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gospodaru naš, učini da sa ovog dunjaluka nikako drugačije ne prođemo osim kao šehidi. Gospodaru naš, učini da budemo proživljeni u društvu Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.